Država Bosna i Hercegovina ima manje od 2 mjeseca da donese zakon o gasu i strategiju na državnom nivou. U suprotnom riziku je da izgubi stotine miliona eura, poruka je iz sekretarijata energetske zajednice. Najlošije stanje je na području sprovođenja direktiva Evropske unije. BiH kao potpisnica ugovora o energetskoj zajednici prva je i jedina zemlja koja je kažnjena zbog neprovođenja preuzetih obaveza. Ta sankcija zasad je samo osuda ministarskog savjeta ove zajednice, ali ako ostanemo bez zakona, kazna bi mogla biti i strožija. U principu postoji ta mogućnost da se Bosna i Hercegovina suspenduje status, ali nadamo se da će posebno u oblasti energetske efikasnosti, s obzirom da postoji jako puno dokumenata koji su već pripremljeni i čekaju na usvajanje, da će se to riješiti već tokom ove godine, tako da će se reforma jako mnogo brže sprovoditi u samoj zemlji. Trenutna strategija energetskog razvoja Republike Srpske i strateški plan i program razvoja energetskog sektora Federacije predviđaju značajan porast potrošnje plina u narednih 10 godina. Iako nadležni organi iz oba entiteta preduzimaju niz aktivnosti na razvoju projekata gasne infrastrukture, izostaje koordinacija. Republika Srpska je ispoštovala veći dio direktiva o gasu, dok ih Federacija uopšte ne poštuje. Zakon o gasu usvojen u formi nacrta i na vladi Federacije i u oba doma parlamenta Federacije. Završena je javna rasprava i očekujemo da ćemo u nekih možda već mjesec dana imati prijedlog zakona i na vladi Federacije i na parlament, tako da ćemo u ovom mandatu donijeti i zakon o gasu. Državno ministarstvo spoljne trgovine i ekonomskih odnosa organizovalo je prema dogovoru energetske zajednice i predstavnika vlasti BiH konsultativni sastanak na kojem su definisani prvi koraci s ciljem uspostavljanja državnog regulatora. Uvjereni su da će rok biti ispoštovan i da neće biti sankcija zbog nepostojanja državne strategije. Iz delegacije Europske unije kažu da se Bosna i Hercegovina nalazi u svojevrsnoj pat poziciji u kojoj nije u stanju da uspostavi državno regulatorno tijelo za pitanje gasa, što je najvažnije u ovoj oblasti. U suprotnom, posljedice kršenja 14 različitih stavki iz sporazuma o energetskoj zajednici bit će vrlo vidljive. Nije posao Evropske unije da natjera vlasti BiH da ispune svoje obaveze. Na vladi Bosne i Hercegovine je da to uradi. Sekretarijat energetske zajednice ponudio je pomoć. Kad kažem pomoć, mislim na logistiku i savjetodavnu ulogu. Neće niko drugi uraditi posao umjesto vas. Dakle, još manje od mjesec dana je ostalo dokad državno ministarstvo treba odgovoriti dokle se stiglo sa izradom zakona. Ako se ne napravi nikakav napredak, naredni sastanak ministarskog savjeta u Kijevu krajem ove godine usvojit će predložene sankcije sekretarijata. O kakvim sankcijama je riječ još se ne zna, jer kažnjenih po ovom osnovu ranije nije bilo.